Gradsko vijeće Užice na sjednici održane u utorak 20. februara, razmatrujući mogućno saradnje i napređenje obostranih veza, utvrdilo je predlog odluke o uspostavljanju sarade između Užica i Pljevalja. Vijeće je predložilo Skupštine grada da predlog razmotri i usvoji. U članu ove odluke navodi se da se uspostavlja sarada između grada Užica i opštine Pljevlja posebno u oblastima ekonomije nauke, kulturno-umjetničkog i istorijskog nasljeđa, obrazovanja, sporta, turizma, ekologije, privrede, kao i programa za olakšavanje obostranih posjeta, privrednika, investitora, sportista, turista i mladih. Dalje se navodi da će Užice i Pljevlja stvarati neophodne uslove za uspostavljanje i razvoj saradnje na svim poljima, koje su zasnovane na razmjeni informacija i znane jednakosti prava obostranom dobitku, a koja su u saglasnosti sa zakonima Crne Gore i Republike Srbije, kao i sa međunarodnim i međuvladinim sporazumima. Predsjednik opštine Pljevlja, dr. Dario Vraneš, kazao je da su opština Pljevlja i grad Užice u istoj geografskoj, istorijskoj, etnografskoj, kulturološkoj, ekonomskoj i privrednoj oblasti. Čak u jednom periodu pljevlja su pripadala Užičkom regionu. Po riječima Vraneša, grad Užice je centar Zlatiborskog okruga, koji je inače najveći okrug u Republici Srbiji, trgovinski, ekonomski, privredni i obrazovni centar cijele regije u kojoj živi 2 miliona stanovnika. Putna udaljenost Od je svega 124 km. Užice se posljednjih godina intenzivno razvija u zamahu izgradnja putne infrastrukture, kliničkog centra, otvaraju se novi fakulteti, mnogi prirodni i proizvodni pogoni. Mislim da će ova saradnja u vremenu koja je pred nama biti izuzetno plodonosna za oba grada koji će brzo biti pobratimski, kazao je predsjednik Pljevlja, dr. Dario Raneš. Inače, ove godine u gradu na Đetini od 10. do 14. jula održat će se 59. mosi. Na ovim igrama očekuje se rekordan broj sportista sa tromenđa i masovno učeće sportista iz pljevalja. Po prvi put na ovim igrama bit će organizovano takmičenje u basketu 3 na 3, vaterpolu, a održat će se i takmičenje u plivanju.